U sklopu 91. Međunarodnog sajma poljoprivrede koji se održava u Novom Sadu, u organizaciji agencije ICE i Italijanske federacije proizvođača poljoprivrednih mašina Federuna Coma, organizovan je seminar posvećen poljoprivredi 5.0 i predstavljanju sajma EIMA koji se održava od 6. do 10. novembra u Bolonji. Il mio messaggio è che prima di tutto l'agricoltura è un settore chiave nei rapporti. Moja poruka jeste da je poljoprivreda zapravo ključ između svih odnosa između Srbije i Italije. Kao što znate, prošle godine Italija je bila zemlja partner na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu i poljoprivreda ostaje centralna tema kojom se bavimo u našim diplomatskim odnosima. U okviru toga moram napomenuti biznis forum koji je održan u martu prošle godine u Beogradu, gde smo još dublje ojačali naše bilateralne odnose. Moram također pomenuti i sajam Wine Vision, gde smo doveli preko 50 firmi što iz poljoprivrede, što iz drugih delatnosti, a danas smo ovde da još više produbimo saradnju i istaknemo međunarodni značaj Italije kada je u pitanju poljoprivreda. Mi poljoprivredu shvatamo kao razvoj inovacije i tehnologija, jer želimo da poljoprivreda postane što profitabilniji sektor naše industrije. I quindi rendere più redditizia l'agricoltura. Značajno učešće u panel diskusiji uzeo je direktor Beogradske kancelarije ICE, gospodin Antonio Ventresca, koji je govorio o značaju poljoprivrede 5.0. 5.0 significa una... Poljoprivreda 5.0 podrazumeva analizu svih aspekata koji utiču na jednu proizvodnju, kao što su mikroklimatski uslovi, struktura zemljišta i slično. Takođe, primjena veštačke inteligencije, ali i mnoge druge moderne tehnologije, što znači da ćemo sve više morati da uključujemo ovaj posao mlade generacije poljoprivrednika koje mogu da donesu jedan drugačiji mentalitet, a koji će biti ključan za primjenu tehnoloških inovacija u poljoprivredi. Takođe, moram da napomenem da Italija je jedan od najvećih proizvođača poljoprivrednih mašina u svetu i da smo jedan od najznačajnijih partnera Srbije po pitanju saradnje u ovoj oblasti. Tradotto in collaborazione commerciale. Così si può crescere insieme. Saradnja Srbije i Italije u poljoprivredi ima već dugu tradiciju i odvija se na različite načine, a to nam je potvrdio i Aleksandar Panonski iz Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Saradnja sa kolegama iz Italije može da se oceni kao vrlo izuzetna. Mi dosta toga razmenjujemo, pre svega iskustva, informacije, podatke, dakle u oblasti poljoprivrede, mada moram da naglasim i vodoprivrede i šumarstva. Autonomna pokrajina Vojvodina, podsjetit ću, ima potpisan jedan okvirni memorandum o razumevanju i saradnji sa više pokrajina iz Italije. Konkretno, nama je izuzetno važna saradnja sa pokrajinom Giulia Frulia Venecija, dakle, gde postoje inicijative da se ta saradnja konkretizuje sa određenim oblicima memoranduma koji će biti vezani pre svega za poljoprivredu ili isključivo za poljoprivredu. U našoj zemlji Institut Biosense bavi se robotikom i digitalizacijom u poljoprivredi, pa smo Marka Oskara, jednog od učesnika seminara, upitali gde se sve koristi digitalizacija u poljoprivredi. Koriste se različite tehnologije i različit je nivo digitalizacije poljoprivrednih gazdinstava. Mnogi koriste sisteme za navodnjavanje koji mogu biti pametni, tako da troše manje vode, da se pale u određeno vreme, troše određenu količinu vode, ali drugi sistemi koriste i recimo satelitske slike za monitoring poljoprivredne proizvodnje, to je detekcija šteta, robotika, tako da jako puno zavisi od tipa poljoprivrednika, da li su veliki ili mali, mali poljoprivrednici, od toga koje kulture uzgajaju i od toga na kom su podneli. Marija Atanacković je novinarka koja se dugi niz godina bavi ovim temama i čest je posetilac mnogih sajmova koji se održavaju u Italiji. Nju smo pitali da li bi na osnovu svojih iskustava preporučila posetu sajma EIMA u Bolonji. Bolonja ima tradicionalno velik broj posetilaca iz Srbije i što je pokazatelj da je sajam zanimljiv našim poljoprivrednicima. I Bolonja zaista nudi raznovrsnost od velikih mašina koje se koriste u ratarskoj proizvodnji. Imamo dosta izražen aspekt mašina koje se koriste u povrtarskoj i voćarskoj proizvodnji, gde su Italijani svakako vodeći na tom tržištu. Tako da, topla preporuka. Bolonja, novembar, mesec, eto da, nije ni daleko, mnogi dođu i u sopstvenoj organizaciji.